što očekivati u slučaju kad su gradske vlasti takve kakve jesu, evo Sonja je spomenula državnu kasu, trenutno imamo cijelu situaciju sa proračunom za kulturu gdje je zamračeno 11 milijuna kuna, dok evo istovremeno meni se čini da nažalost stvarno na glavnom trgu glavni problem nisu kobasice, nego činjenica da netko ubire novac za taj najam prostora, za najam tih štandova prodajnih, dakle radi se o očitom pogodovanju. A s druge strane, ako pogledamo državne službe, recimo resorna ministarstva, evo ako se samo sjetimo u slučaju Varšavske kakva je bila reakcija, očito je ta korupcija na svim razinama. Dakle, nije samo problem lokalne vlasti, nego i na državnoj razini, a isto tako u medijima je jako loša situacija, tako da se nekakva vrsta pritiska svodi stvarno i kontrole svodi samo na jedan dio te civilne scene. S druge pak strane imate situaciju generalno gledano kapitalizma ili neoliberalnog kapitalizma, kao što naslov priručnika zgodno upućuje. Dakle, mi moramo shvatiti da recimo cijela orijentacija naša državna koja je vrlo proklamirana ide u smjeru jednog neoliberalnog društva gdje se školstvo privatizira, zdravstvo se privatizira, pogoduje se kapitalu, dakle, postoje jednostavno strukture gdje je to sve legalizirano, o čemu mi govorimo i protiv čega se borimo, to može biti potpuno legalno, tako da priča je dosta široka, nažalost, i nažalost je uvjetovana ekonomskom situacijom.